Fudbaleri Sloge u okviru šestog kola Srpske lige Zapad na svom terenu dočekali su istoimenu ekipu iz Kraljeva i možda malo neočekivano gostujući tim uspeo je da osvoji sva tri boda. Naši momci u ovaj meč ušli su oslabljeni bez dvojice startera, ali sam početak utakmice nije nagoveštavao da će fudbaleri Kraljevačke Sloge na kraju izaći kao pobednici. Prvih 30 minuta meča naši momci bili su bolji protivnik, stvarali su šanse, ali lopta jednostavno nije htjela u gol. I kako to obično biva, posle propuštenih prilika stiže kazna. Prvu ozbiljniju šansu gostujući tim je pretvorio u pogodak. Igrao je se 37. minut meča kada je Miodrag Pantović savladao Sloginog golmana i svom timu doneo prednost od jednog gola. Nije se dugo čekalo na još jedan gol. Posle samo 6 minuta, tačnije u 43. minutu, Kraljevčani dupliraju prednost i rezultatom 2:0 odlaze na odmor od 15 minuta. Fudbaleri Požeške Sloge ušli su u drugi deo igre sa željom da makar anuliraju prednost gostujuće ekipe, ali nažalost u tome nisu uspeli. Ponovo su naši momci za kratko vreme primili dva gola. Prvo je u 75. minutu Filip Milojković povisio prednost svog tima na 3:0, da bi u 78. Nikola Jovanović i četvrti put zatresao mrežu golmana domaće ekipe. Počasni pogodak za momke koji nose plavi dres u 87. minutu postigao je Dušan Vukčević i ovim pogodkom ujedno postavio i konačan rezultat meča 4:1 za Slogu iz Kraljeva. Naši momci nisu uspeli da izađu kao pobednici iz ovog meča, ali ovaj poraz nije mnogo uticao na stanje na tabeli. Pa i posle neplanirano izgubljenih bodova na svom terenu, fudbaleri Sloge su zadržali poziciju broj 2 i sa 12 osvojenih bodova se i dalje nalaze u vrhu tabele. A već narednog vikenda izabranici Peđeri Stanovića imaće priliku za popravni i to na gostujućem terenu. U nedelju 29. septembra sa početkom u 15:30 ekipa Lipolista na svom terenu dočekaće naše momke.